Povodom otvaranja obnovljene Pariske katedrale, Francuski institut i ambasada te države u Srbiji pripremili su niz događaja koji će trajati do februara naredne godine, a obuhvatit će izložbe, virtuelne ture, predavanja i multimedijalne sadržaje posvećene tom dragulju evropske kulturne baštine i njegovoj rekonstrukciji. Ambasador Francuske Pierre Cochard je rekao da bogatim programom želi da se podeli višeznačnost spomenika Notre Dame i da se omogući da bude istražen u virtuelnoj stvarnosti, kako bismo bolje razumeli podvig rekonstrukcije i njegov značaj u verskoj, političkoj i kulturnoj istoriji Francuske tokom 860 godina. Obnovljena lepota katedrale je kolektivno delo hiljada muškaraca i žena, vatrogasaca, radnika, zanatlija i saradnika koji su tokom 5 godina svoje znanje i predanost stavili u službu obnove. To je delo hiljada donatora u Francuskoj i u svetu koji su spontano želeli da pruže pomoć ovom istorijskom spomeniku Francuske koji je postao baština čovečanstva. Srbija je bila među prvim zemljama koje su pružile finansijsku pomoć i mi smo vam veoma zahvalni na tome, rekao je Cochard. Ministar kulture Nikola Selaković ukazao je na to da je slika iz aprila 2019. godine jedna od onih koje ne možemo da izbrišemo. Tuga koju smo osetili te aprilske večeri uporediva je samo sa entuzijazmom kojim smo svi pritekli u pomoć. Solidarnost se nekada najbolje rađa u nevolji. Danas čestitamo Francuskoj i onima koji su doprineli tome da se hram podigne iznova. Čestitamo neimarima i naučnicima, umetnicima, stručnjacima i zanatlijama, naglasio je Selaković. On je posebno čestitao onima koji stvaralačkim darom i posvećenošću stoje iza izuzetno bogatog programa i poručio da je za Srbiju učešće u ovom veličanstvenom poduhvatu bilo stvar časti i ponosa. Naše istorije su isprepletane, naše kulture su bliske, poručio je Selaković.